Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون I kada smo vam more rastavili i vas izbavili, a faraonove ljude potopili, a vi ste to gledali. Prošli put smo govorili nešto o ovom ajetu, o ovoj velikoj blagodati kojim je uzvišeni Allah azzawajal počastio Benu Israil kada ih je spasio Firauna i njegovih vojski i njegovih ljudi, njegovih sledbenika koji su tlačili Israeličane. I to je od najvećih blagodati kada su u pitanju ljudski životi prema Benu Israilu. Mi smo došli do pitanja dana u kome je spašen Musa alejhiselam i kazali smo da je to došlo pojašnjenje u sunnetu poslanika alejhiselam da se radi o danu Ašure. Međutim, među islamskim učenjacima postoji razilaženje po pitanju dana Ašure. Koji je to dan? Neki učenjaci kažu da je to deveti dan mjeseca Muharrema. I kao argument koriste hadis koga bilježi ima Muslim u svome sahihu od Ibnu Abbasa, da mu je došao El-Hakem ibn al-Arađ, kaže, i našao sam ga da je stavio svoje džube pod glavu kod zemzema, da leži. Pa sam mu rekao, obavijesti me, molim te, o danu Ašure. Pa mu je rekao ibn Abbas, kada nastupi mjesec Muharrem i kada vidiš mlađak mjeseca Muharrema, od tada broj 9 dana i osvani taj dan da postiš. Osvani taj dan da kao postač, je li tako? Pa bi shodno ovom predanju koje je zabilježio Muslim u svome sahihu, dan Ašure je bio deveti dan mjeseca Muharrema. Dobro, ova je, Al-Hakem je upitao Ibn Abbasa, je li tako činio poslanik, sallallahu alejhi ve selleme? Kaže, jest. Pa znači, dan Ašure je deveti dan čega? Mjeseca Muharrema. Iako je poznato kod ljudi da je to šta? Deseti dan. Što znači da vi godinama pogrešno šta? Radite. Evo hadisa. Kad osvane šta? Izbroj 9 dana i osvani deveti dan da postiš kao postač. Dobro. I ovo me još ide u prilog kada je Ibn Abbas upitan da li je tako činio Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, kaže jeste. Je li poslanik sallallahu alejhi ve selleme ikada postio tasu dan prije Ašure? Je li postio? Je li nije? Nije. Rekao je da doživim narednu godinu postiću čega? Dan prije. Ali nije postio, nije doživio, jer je umro prije toga. A Ibn Abbas, kada je upitan je li činio tako poslanik, sa osvijem, kaže jeste. Pa je to dodatni dokaz da je dan Ašure, koji dan mjeseca Muharrema? Deseti. Deveti. Dodatni dokaz, tako je činio poslanik, on je postio Ašuru i rekao je da ako naredne godine doživim, postiću i tasu. A nije nikad, nego je postio, znači jedan dan. Pa kada Ibn Abbas upitan je li tako činio, kaže, jeste činio. Pa je po jednom mišljenju dana Ašure šta? Deveti dan mjeseca. Imamo i drugo mišljenje. A to je da je to šta? Da je to deseti dan mjeseca Muharrema.
I zato imamo dokaz kod muslima u sahiju. Od Ibn Abbasa opet. Da je Ibn Abbas rekao, naredio nam je poslanik, da postimo Ašuru 10. dan Muharrema. Postimo Ašuru 10. dan čega? Pa je pojasnio da je Ašura 10. dan čega? Mjeseca Muharrema. I rekao je, kaže, razlikujte se od Jevreja, postite i Tasovu. I rekao, ako doživim naredne godine, postiću i Tasovu. Tasija, 9. dan, mjeseca Muharrema. Pa je ovdje sad razlika, ovdje se sad razlikuje ova predaja od prethodne. Imamo jedan problem. Ibn Abbas govori dva puta različit šta? Hukm i propis. Ništa Ibn Abbas nije rekao različito. Ibn Abbas govori o jednoj stvari. I ove dvije predaje su se uklapaju i savršeno, nema među njima nikakve kontradiktornosti. Ibn Abbas kada je rekao El Hakemu posti osvani deveti dan da postiš, hoće mu, je li to negiralo post desetog dana? Nije. Osvani deveti dan, hoće mu kazati u potpuni sunnet u potpunosti. Dovoljno je deseti dan i dozvoljeno je posti samo deseti dan mjeseca Muharrema i nema u tome kerahijeta. Nije to mekruh, kao kaže šejhul islam, imate mi i drugi učinjaci. Međutim, potpunije i bolje je da se posti dan prije čega? Ašure. Neki učinjaci kažu i dan poslije. Iako dan poslije, taj hadis je upitan. Dobro. Ostaje nam onda drugo pitanje. Kada je upitan Ibn Abbas, je li tako činio poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao je, jeste. E tu ostaje problem. Kako taj problem riješiti? Kako Ibn Abbas rekao, jeste, a Ibn Abbas isti nam prenosi i kaže, ako doživim narednu godinu, postiću tasu, i kaže, nije doživio, ubrzo je umro. Sallallahu ala rasulillah. Nema ni tu kontradiktornosti. Nema ni tu spora nikakvog. Ibn Abbas kada je rekao, kada je upitan, je li tako činio poslanik, rekao je, jeste, on je kazao, jeste shodno čemu? Riječima poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ne djelu. Shodno riječima. Jer je poslanik rekao, sallallahu alejhi ve sellem, ako doživim, postiću. Je li to onda sunnet? Završeno. Samo uzvišeni Allah nije propisao da on živi toliko. Ali poslanik, kada nešto kaže, to je gotovo. Da imam priliku, radio bih tako i tako. Je li to sunnet? Gotovo. Pa ne bi poslanik činio osim ono što je najbolje. Pa kada kaže nešto, to se, te riječi mogu se staviti na mjesto čega? Dijela, iako ga poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nije šta? Nije ga uradio. Tako da je ispravno mišljenje da je Ašura 10. dan mjeseca čega? Muharrema, inšallah, da ne radimo, neispravno. Tako. Međutim, postoje razilaženja među učenjacima u vezi s tim i vidite koliko je bitno da se različita predanja o jednoj tematici sakupe na jedno mjesto, a nikako da se uzima jedna predaja zasebno, ako u vezi s istom tematikom postoji drugi hadis. Jer tad se definitivno može lahko izgubiti željeni smisao i može se promašiti ciljano i željeno značenje. Pa je pohvalno, znači, postiti ovaj dan u kome je uzvišeni Allah azuđel spasio Musa a.s. Jer je to velika Allahova blagodat prema jednom od ulazimina Rusul, od najboljih poslanika, a ujedno i Benu Israilu, a i nama kao muslimanima, jer mi slijedimo, znači, Musa a.s. u čemu? Čemu ga slijedimo? Čemu slijedimo sve poslanike? To ide u vjerovanju. Vjerozakonici su različiti, propis se razlikuju, vjera je jedna. Nije bilo kod jednog poslanika da vjeruje u meleke, a drugi ne vjeruje u meleke. I slično tome. Pa je Musa alejhi selam, mi smo mu, kaže poslanik, preči od koga? Od nje. Mi smo preči njemu od nje. Jer mi, vjerujući u našeg poslanika, u isto vrijeme slijedimo i priznajemo Musa alejhi selam, iako je naš vjerozakonica, znači, razlikuje, i poslanikov, sallallahu alejhi ve sellem, vjerozakonik je dokinuo, znači, sve prethodne vjerozakonike.
da neko ne sjeti da ima pravo da uzme Tevrat i da slijedi Musa. To nikako. To je završeno. Međutim, samo priznavanje Musa alejhi selam i njegovog mjesta koga uživa kod uzvišenog Allaha i njega kao poslanika jeste, znači, slijedjenje njega. Sallallahu alejhi ve sellem. Došlo je u hadisu Ebu Katade radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za ovaj dan da iskupljuje od grijeha prošlu godinu. Znači, godina koja je prethodila tome danu da iskupljuje od grijeha. Od kakvih grijeha? Predmeti razilaženja među učenjacima shodno pitanju da li dobra djela mogu iskupiti velike grijehe. Pa ono što, na čemu je većina islamskih učenjaka jeste da za velike grijehe treba teoba. Da nije dovoljno činiti dobro djelo bez teobe. Dobro djelo se piše, ali neće dobro djelo izbrisati veliki šta? Grijeh. Dok imam Ahmed i neki drugi učenjaci kažu hoće. Imaju opće hadise koji ukazuju to bi mišljenje imalo svoju snagu. Iako, kada se sagleda sve po pitanju teobe, prije da će biti da treba teoba za velike grijehe. Šejh Albani je odabrao isto mišljenje da dobra djela poput namaza, poput hadža brišu čak i velike grijehe. Tako da je to mišljenje jako kod ehlu sunneta, međutim, po svemu sudeći da je mišljenje u vezi s teobom jače, znači da je obavezna teoba za velike grijehe. Wa antum tanzurun, a vi ste gledali. Ovdje uzvišeni Allah opisuje stanje Benu Israila. Benu Israila gledao šta? Kako uzvišeni Allah potapa Firauna, tog silnika i njegovu šta? I to je od najvećih blagodati koje mogu biti nešto što su oni priželjkivo, čemu samo mogli maštati. Danas tamo nekoga privedu pred nekakav sud pravde negdje. Osude ga tamo 15 godina zato što ubio 1000 ljudi, izišao pred lice pravde. Ljudi se raduju, vesele se što je neko osuđen 15 godina zato što je zločinac bio. Kako lice pravde? Zamislite onda kako je bilo koji je ubio Firaunu, koji je ubio hiljade i tlačio ljude s Bogom, božanstvom sebe smatrao. To nije zabilježeno ni od koga na zemlji osim od njega. Da li bi još neko mogao se naći kroz historiju, teško bilo kazati. Da je govorio ena rabbukum l'ala. I nakon toga da ga vide mrtva. Kaže, a vi gledate. Dobro. A vi gledate. Znači li ova vi gledate da ste vi svojim očima vidjeli kako ga uzvišeni Allah potapa? To je jedno mišljenje kod islamskih učenjaka. Drugi kažu, misli se, a vi gledate, to jeste da pogledate, vidjeli biste ga da se utapa, ali budući da ste vi zauzeti sami sobom i bježanjem kroz more da se spasite, jer to je za vas bilo sada čudno, idete između, jel tako, jedan klanac u moru, prolaziš kroz njega sa strane voda i čekaš samo kada ćete, jel tako, ovaj morski valovi, kada ćete poklopiti, prolaziš da se okrenete, da imate mogućnost da se okrenete, vi, ko trči ispred medvjeda, on nema da se vremena da se okreće i da gleda gdje medvjed, je li tako? Vi biste ga vidjeli kako je šta? Kako se utapa. Ali niste jer ste bili zaposleni šta? Sami sobom. Neki učenjaci kažu vi ste osjetili to. Pa je osjećaj došao na mjesto čega? Vida. Osjetili ste iza leđa da su njih poklopili valovi, pa je bilo kao da ste to vidjeli. Kao da ste to vidjeli. Međutim, ispravnije će biti da su Israeličani vidjeli svojim očima njihovo potapanje. Jer tako blagodat, tako se srca smiruju, tako blagodat biva veća. Pa je uzvišeni Allah naredio, kažu u moru, da ga izbaci, da ga vide. Da ga vide kako je potopljen. Ibn Abi Shejbe je zabilježio svojom Sanefu od Kajsa ibn Abada, da je rekao da su Bene Israel kazali Musa, nemoguće je, kaže, da je Firaun umro. On to ne mogu vjerovati. Pa kažu,
zamoli gospodara da nam ga prikaže, da nam ga pokaže, da ga vidimo. Pa je uzvišeni Allah izbacio Firauna na obalu kao bika velikog, pun vode. Pa kada su ga vidjeli, tada su povjerovali. I tada im je naređeno da odu kopnom do njegovih odaja, do njegovog mjesta i da pokupe sve imetke, sve da pokupe što imaju. Pa su pokupile se, on je krenuo sa svojom vojskom, sitom za Musaom, ostavio sve što imao. Pa su krenuli nazad i pokupili to sve što imaju i vratili se. I onda im se, znači, onda su nastupile, nastupili su ti dunjalučki, ti užici i ljepote, da su imali, znači, imetke i da su živjeli lijepim, lijepim životom. Pa su onda nakon toga i zahvale prema svome gospodaru, uzvišenom počeli obožavati tele. To je razmišljanje jednog dijela Ademovih potomaka, koji nakon svih tih blagodati koji vidi svojim očima i vidi kako ga njegov gospodar izbavi iz mora i potopi tog silnika, muđize o kojima su mogli samo maštati i nakon toga uzmu u sebi za Boga tele. Pa je Musa alejhi selam žestoko ih osudio. E gajda Allah je bgijikum ilahan, ohu je faddalekum ala alamin. Zar da vam drugog Boga tražim mimo Allaha, a on vas je uzdigao nad ostalim svetovima, to jeste nad narodima koji su živjeli u vaše vrijeme. Pa im je naredio da uđu u obećanu zemlju, u zemlju njihovih očeva. A u obećanoj zemlji su bili silnici i nepravednici. Obećana zemlja ovdje koja se spominje, udhulu l'arda la muqaddesa allati kataba Allahu lakum, misli se na Bejtul Maktis. Jer su oni živjeli u Bejtul Maktisu prije nego što će izaći Jakub a.s. sa svojim potomcima do Jusuf a.s. priključiti se u Egiptu. A između Jusuf a.s. i Musa je oko 400 godina. Pa im je bilo naređeno da se vrate, ali kada su došli da se vrate, tu su našli skupinu od naroda Amalika koji su bili tu, koji su bili nepravedni, koji su bili silnici, pa su trebali, znači, da ih prisilno otjeraju sa njihove zemlje koja je bila prvotno jeli, u njihovim rukama. Međutim, oni su kazali, Musa tu ima narod koji je nasilan, kažu fezheb ente u rabbuke fe katila i nahahu na kaidu. Idi, kaže, ti i tvoj gospodar, pa se borite, mi ćemo ovdje sjediti i čekati, pa kad vi to završite, onda vi mana javite, pa će mi onda fino ući u slobodnu zemlju. Potom je Musa, alaih salam, prozvao i fasicima. Kale, rabbi, inni la emliku illa nefsi vo ahi, fafruk bejnena obenil qawmil fasiqin. Kaže, gospodaru, ja ne mogu vladat nego sa mnom i mojim bratom. On mi je najpokorniji. Kaže, pa presudi između nas i fasika. Ljud, dva puta ih je nazvao fasicima. Imate li predaju u lažnim hadisima da je poslanik nazvao ashabe fasicima? Pogledajte s kim Musa, ali zato kaže poslanik, Musa je više uznemiravan kada ovako nađe nekakav beduin, pa kaže poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, nešto što je neprimjerno bilo od ljudi koji jedan put dođu, ili su bili u osnovi ljudi koji su tako krenuli krivim putem. Pa kaže ružnu riječ ili kaže nešto po Muhammede, budi pravedan i slično tome. Kaže Allah se smilovao Musa, uznemiravan je više od toga pa se je strpio. Kaže, pa presudi između nas i naroda nepokornog. Potom je Musa a.s. odabrao 70 ljudi od svoga naroda. Najbolji. Odabrao je 70 najboljih. Uhtare Musa kaumehu seba'ine rađula. I odabrao je Musa svoj narod 70 ljudi.
Tako je došlo u ajetu. Nije rečeno od svoga naroda 70 ljudi, nego kaže svoj narod 70 ljudi. Znači ono drugi o šta? Nije njegov narod. I otišao je sa njim na Sinajsku goru, jel tako, da im donese Tevrat. Pa, kada je Musa a.s. otišao, oni su to iskoristili među vremenu da počnu obožavati tele. A Musa a.s. je bio stidljiv čovjek po prirodi, ne stidljiv u smislu dostavljanja. Tu nema stida. Dostaviti se mora ono uzvišenog Allaha što je poslaniku naređeno da dostavi. Međutim, bio je stidljiv u smislu da je krio svoje tijelo. A oni su ga uznemiravali. Kažu, Musa, dok ti se ne smiješ sa nama džemat ili kupati. Kaže, oni skinu odjeću i uđu džematski. Negdje i kupaju se. A kaže Musa, nije to, to je njihov bio sunnet i do današnjih dana je ostao, je li tako? I on izumro. Ne treba ga oživljavati. On je prisutan. I kažu, dok se ne smiješ mušca ti skinut, ti si sigurno, kažu da je Ader. A Ader je onaj koji je kilav. E zato ti se mušca ne smiješ skinuti. Pa je htio uzvišeni Allah da im pokaže da je to optužba koja nema svoje stvarnosti. Da je to laž. Pa je Musa jednog dana došao, skinuo odjeću, stavio na kamen i sam se kupao. On sačka da oni završe, pa onda ono dođe i sam se kupa. Međutim, taj je kamen krenuo i počeo bježati sa odjećom i Musa je se trčao za kamenom i udarao, tako da su masnice ostale od udarca prutem po kamenu. Musa je bio izraziti jak čovjek. Pa je prošao pored njih i vidjeli su da je zdrav, jer poslanici su bili najljepšeg tjelesnog izgleda što može biti. Pa su kazali, nije pri Musau ono što mu mi pripisujemo. I na to ukazuje riječ uzvišenog Allaha u suri Al-Ahzab, ja ejuhalladine amanu, la tekunu kelladine azeo Musa, feberrahu Allahu mimma qala. Nemojte biti kao oni koji su uznemiravali Musa, pa ga je Allah očistio od onoga što su mu pripisivali. Ovi su ljudi počeli obožavati tele, uznemiravajući tako svoga poslanika, prije toga uzvišenog Allaha azzawajal. I kazali su kada je Musa a.s. umro, kažu ti si ga ubio. Ti si zavidan bio Musa i kaže ti si ga ubio. Kako su najboljeg poslanika koji im je poslan, kako su ga uznemiravali? Potom su tražili od njega dokaz da kada prinesu žrtvu da je ona primljena, da znaju da je primljena, pa je uzvišeni Allah dao da dolazi vatra s neba, da se zna čiji je kurban prihvaćen i da se zna kada neko učini grije, pisalo mu na vratima da je učinio taj grije. Pa su tražili kako da se pokaju, pa je naređeno da se ubijaju. To je bilo pokajanje da se ubijaju. Kada čovjek upadne, dođe mokraća negdje na tijelo, nije mogao to oprati, nego mora to otkinuti, taj dio kože mora isjeći. Ne može se, znači, to prati. Bili su, znači, iskušani zbog svoga odnosa prema poslanicima i Allahovoj objavi teškim propisima. Pa im je čak naređeno, znači, da se poubijaju. Pa su izišli jedno jutro od izlaska sunca do vremena duha. Pa su uzeli sablje, noževe, koje šta imao i nije pitao otac za sina, niti sin za oca. Ko koga sretne i s kim se sastane, ubija jedan drugog, pa koji je spretniji, on ostane živ. Tako se ubijali cijelo jutro dok nije Musa a.s. zavapio, digao svoje ruke i rekao gospodaru, nestaće Benu Israil ovako. Pa je uzvišeni Allah naredio da zaustave se i primio je te obu od njih koji su ostali, a one koji su
poginuli, da je primio u šehide, da je uzeo kao šehide. Ovo je došlo kod, u pričama Benu Israila, znači, u pričama koje nisu Kur'anom, ni sunnetom, ni potvrđene, ni negirane. Pa ih možemo spominjati, ali na njima ne gradimo, znači, nikakve propise, shodno predajama, jeli, Benu Israila, o čemu smo prethodno govorili. Kaže Imam Tabari da je u ovim pričama veliki dokaz poslanstva Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, jer odakle je on znao i kako je mogao stanovnicima i Mekke i Medine pričati ove događaje, a on o njima nikada ništa čuo i znao nije. Potom uzvišeni Allah kaže: "Wa idwa'adna Musa 40 laylatan thumma takhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun." I kada smo Musau 40 noći obećanje ispunjavali, vi ste u njegovom odsustvu sami sebi činjeći nepravdu tele obožavati počeli. Wa idwa'adna Musa. Wa'adna i wa'adna. Dva kirajeta koji su mutevatir, sa elifom i bez elifa. I kada smo Musa'u 40 noći, Musa, alaih salam, je ne arapsko, Musa je ne arapsko ime. Kaže se da je dobio ime po tome, kako to biva na hebrejskom, kada je pušten, kada je ovaj zaustavljen je, znači, između drveća i vode, i tako se to mjesto zove na osnovu toga da je dobio Musa ime. Jeli? Ako je to potvrđeno, onda bi bilo, znači, to bi bilo porijeklo imena Musa, alaih salam. 40 noći, kod većine mufesira ovdje 40 noći je 30 noći mjeseca Zulkeade i 10 noći mjeseca Zulhidže. Uvadna Musa 30 lejleten wa etmemnaha bi ašrin fetemme mi katu rabbihi 40 lejla. Kaže uzvišeni Allah, i mi smo odredili smo da čas susreta s Musaom bude kada se napuni 30 noći i dopuni smo ih još sa 10. Pa se vrijeme koje je odredio gospodar tvoj ispuni za 40 noći. Ovdje je spomenuto u ome ajetu kao da je došlo odvojeno 30 noći. Prvo da je bilo 30, pa da je došlo dodatni šta? 40. Ne, 40 je noći. Samo je odvojeno u ajetu zbog posebne vrijednosti ovih dana Zulhidžeta, drugih. Zato što su to najvrijedniji dani. To vrijeme je najvrijedniji dani. Kao dani su posebno vrijedni, pa su odvojeni. U protivnom je vrijeme to bilo 40 noći. Pa je Musa došao, znači, sa jednom skupinom Benu Israila, sa najodabranijima, njih 70, došao je na Sinajsku goru. Pa kada je prošlo 20 noći, oni su to smatrali 20 dana i 20 noći, da je to šta? 40. Pa je prošlo 20 noći, kažu Musa prekršio obećanje. Musa nas iznevjerio. Pa su počeli tele obožavati. Najbolji, odabrana skupina ashaba, Musa alejhi selam, najbliži njemu, počeli su tele obožavati, a to im je sve uljepšao Samiri, koji je bio, kada su prolazili kroz more, on je vidio izaslanika. Kaže da je to bio Džibril alejhi selam na konju. Pa je vidio gdje je stao i uzeo je tu jednu šaku tog pijeska. Faqabadtu qabdatan min athari ar-rasul fanabadhtuha wa kadhalika sawalat li nafsi. Kaže, pa sam to bacio. Na šta je bacio? Na tele.
kaže i tako me moja duša na to nagovorila, tako ga odradila njegova duša da je on to uradio i bacio na tele, pa je tele počelo da znači pusta glas kao da riče, pa su mislili znači da ima u sebi šta? Dušu i da je to Bog. Naravno, oni nisu htjeli poslušati Haruna, alejhiselam, koji im je govorio ja kaumi innema futintum bihi. Kaže, to je samo za vas iskušenje. Wa inna rabbakumur rahman fattabi'uni wa atiu amri. Vaš gospodar je Allah milostivi, pa mene slijedite i budite mi pokorni. Naravno, to nisu htjeli prihvatiti od Haruna. Kažu, mi ćemo ostati klanjati se ovom teletu, kalo ne braha alihi akifine, hata jerđija ili na Musa, sve dok nam se Musa ne vrati, mi ćemo ta. Pa kad se Musa ali se nam vrati, onda ćemo vidjeti šta ćemo i kako ćemo. A do tada će obožavati tele. Kažu neki učenjaci da je ostala jedna skupina u svom tom narodu koja nije obožavala tele. I kažu da je bilo 12.000, a svi ostali koliko ih je prešlo? 600.000 što smo govorili, da su svi počeli šta? Obožavati tele. Dobro. Čak se spominju u predajama da je bilo tada, kada su počeli tele obožavati, do 2 miliona. Međutim, to su sve priče Benu Israila. Znači, tačan broj pouzdano se definitivno ne zna. Zašto je ovdje spomenuto da su oni bili, zašto je spomenuto 40 noći? Zato što noć u islamu dolazi prije čega? Prije dana. I 40 noći, za ovih 40 noći se hvataju neke sufijske skupine koji kažu 40 noći to je posebno vrijeme za čišćenje duše, za odvajanje, za i tako dalje, za halua, to je to osama ta u koju oni pozivaju, koja ima i svoje šartove. Jedan šejh, imam sufijski Al-Feuti, spominje 26 šartova, ove osame. I kad se ti šartovi čitaju, ja nisam htio da ih čitamo. Nije to tematika o kojoj govorimo, ali zaista se, znači, čuda se navode u tim, znači, šartovima. I vidi se, znači, da je tu vidno odstupanje od sunneta poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Summa takhaztum al-ajla min ba'dihi, a potom ste vi, a nakon što je Musa alejhi selam otišao, počeli tele obožavati. Ovi ostali iza Musa počeli obožavati tele. Ovi što su bili najbolji sa njim, šta su kazali? Prevario nas Musa. Odradio nas. Evo čekamo 20 dana, ništa nema. Obećao si nam nešto. Najbolji kažu, prevario si nas, oni koji su malo lošiji ili koji su puno lošiji, oni kažu šta? Tele ćemo obožavati dok Musa ne dođe. Znači, to je razmišljanje jednog naroda. I ovdje se kaže, i potom ste tele počeli obožavati. Uzeli ste tele, tako se kaže, prihvatili ste tele. Kada se kaže, summa takhaztumul ajđl, ne može se tako samo zaustaviti. Ovdje imamo samo jedan objekat. A trebaju nam dva objekta. Da kažemo, summa takhaztumul ajđle mabuden ili ilahan. Uzeli ste tele za Boga. Ili kao božanstvo mora biti. Ne, uzeli ste tele poslije njega. Šta uzeo si tele? Šta je značenje uzeo si tele? Hoće se, a eto, nije spomenut drugi taj objekat, da se tvoje razmišljanje tebe kao čitatelja i slušatelja Allahovih riječi
da se usred sredi na zločin koga su oni počinili, a to je šta? Tele. Znači da se ne razvodnjavaš ti više, da ne dijeliš svoju koncentraciju na dva objekta, nego na jedan, da ti ukaže na veličinu grijeha koga su oni šta? Počinili. Dođete vi, dođeš, ljudi obožavaju tele, kažeš njima, zar tele? Šta znači to? Zar tele šta? Obožavate, je li tako? Nećeš kazati zar tele obožavate, nego zar tele? To je znači dovoljno. I u tome je stilistika, znači, u tome je stilistika Allahovih riječi. Obožavate nešto što ste svojim rukama napravili. I počeli ste to obožavati, znači svi oni, vidi se da su oni jedna ruka, jedan mentalni sklop po pitanju zla. I da su, znači, njihovi preci, jer ovo je objavljeno kome? Ovo je rečeno Benu Israilu koji su živjeli šta? U Medini. Iako oni to nisu radili, međutim, oni razmišljaju isto, pa im je pripisano šta? Da čine ono što su činili njihovi, ono što su činili njihovi preci. Wa antum zalimun. A vi ste u tome nepravedni bili. O nepravdi smo govorili o zulmu. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jal: "Summa afauna ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun." A zatim smo vam i posle toga oprostili da bi ste zahvalni bili. U arapskom jeziku imamo afu, imamo gufran. Jedno i drugo je oprost. Ali afu može biti prije i posle kazne. Može biti da uz taj oprost ima kazna i da nema kazna. Ali kad je u gufranu pitanju, tad nema čega. Tad nema kazne. Tad nema kazne. I zato kada kažeš Rabbi gfirli, znači oprosti mi prije nego što me šta? Znači, nešto čime nema čega. Oprost uz koga nema kazne. S koji nema kazne. Neki kažu da je ime tele dobilo ime po tome zato što su požurili da ga obožavaju. Ili ajđl od glagola ađele, što znači požuriti. Požurili su da obožavaju tele. Pa su bile nezahvalni svome gospodaru. Uzvišeni Allah nije zadovoljan od roba koji nije zahvalan ljudima. A kako onda zahvalnost gospodaru tebareke ve teala? Jer kaže, nije zahvalan Allah onaj ko nije zahvalan ljudima. Jer po prirodi ko čovjek ne zahvaljuje ljudima, on ne zahvaljuje ni svome gospodaru. A za ođa. Neki učenjaci kažu da je šukr i da je zahvala uzvišenom Allahu da mu se čovjek pokori i da ne čini grijehe bio među ljudima ili bio na osami. Dok neki kažu da je to, da je zahvala Allahu da čovjek prizna svoju nemoć da mu zahvali. Davud a.s. je rekao: Gospodaru, kako da ti se zahvalim kada je zahvala blagodat od tebe? Kaže: O Davude, sad si mi zahvalio. Budući da znaš da je zahvala blagodat od mene, kaže, sad si mi zahvalio. Kaže: Gospodaru, pokaži mi najmanju blagodat tvoju prema meni, najskriveniju blagodat tvoju prema meni. Kaže: Udahni. Pa je udahnuo. Kaže: Koliko takvih blagodati imaš dnevno? Udahni i nemoj izdahnut. Ili nemoj udisat nikako vazduh. Pa vidi kolike su Allahove blagodati prema tebi. Musa a.s. je govorio, kaže: Gospodaru, kako da ti zahvalim kada je najsitnija blagodat tvoja kojom si me obdario vrijednija od svih mojih dijela koja činim? Kaže: O Musa, to je tvoja zahvala meni. Da znaš da mi ne možeš zahvaliti. A Džunejd je govorio, kaže: Stvarnost zahvale je da čovjek zna da je nemoćan da se zahvali.
kaže Džunej da je jedne prilike došao Sarij. Sarij je bio poznati mu Feser, njegov šejh. Pa da je upitao, a ja sam se, kaže, igrao sa dječacima, imao sam 7 godina. Kaže, pa me upitao, kaže, znaš li ti, kaže, šta je šukr, šta je zahvala? Kaže, pa sam se okrenuo prema njemu i pogledao ga i rekao, znam. Kaže, šukr, zahvala je, kaže, da ne budeš Allahu nezahvalan ili nepokoran njegovim blagodatima. Allah ti dao blagodat, nemoj tom blagodaću biti nezahvalan Allahu. Blagodat vida, nemoj gledati ono što je haram. Blagodat imetka, nemoj ga trošiti tamo gdje je haram. Blagodat jezika, nemoj govoriti njime ono što je haram. Pa mu Džunejd lakao kaže, bojim se da je, kaže, uzvišeni Allah, kaže, sve svoje blagodati tebi sročio u tvome jeziku. Rekao Džunejdu. Kaže Džunejd, pa sam od tog dana uvijek plakao kada sam čuo riječ svoga učitelja njemu, a bio je dječak od 7 godina. 7 godina, tako? Je li da razlika velika? 7 godina da kažeš riječi koje islamski učenjaci nakon toga imaju šta tefsiriti. Imaju se, oni dive se, velikani umeta se dive tim riječima. Tako. Kod nas od 70 godina zna, tako, ganjati pokemone po parku. Dobro je samo po džamiji da je ne počnu ganjati. Još uvijek je mirno dok po džamijama ne budemo imali, znači, isto. Inače, Džunejd ibn Muhammed ibn Kasim je od imama Sufija. Od velikih imama Tasavufa. On je rođen 220. neke hidžreske godine i bio je poznati učenjak, učio je od Ebu Seura. Ebu Seur je po nauci na stepenu imama Šafije, na stepenu imama Malika, na stepenu imama Seurija, Ibn Ujejne. To je ta generacija, znači. Po pitanju fikha, Ebu Seur je imam ummeta. Nije ispod 4 imama, 4 pravne škole, nije ispod toga. I on ima svoj mezheb, samo što nije sačuvan. On je bio njegov učenik. I stoga sufizam u svome početku nije ono što danas ljudi mogu vidjeti. Sufizam u svome početku je bio građen, kako kaže Ibn Tejmije u svojim fetvama, na Kur'anu i na sunnetu i na ilmu, na nauci. Ni na čemu drugom. I ne razlikuje se sufizam u to prvo vrijeme kada je nastao od ehlu sunneta u temeljnim pitanjima nikako. Kaže Ibn Tejmije u svojim fetvama, razlike su bile po nekim pitanjima svatanja, recimo zuhda. Malo po pitanju svatanja zuhda. Po pitanjima uzimanja određenih hadisa koji su bili daif. A nemate učenjaka da nije uzeo negdje hadis daif. Iz ovoga ili onoga razloga. Po pitanjima razumijevanja određenih sporednih pitanja koja nisu od usulu dina, tu je možda bila su određene razlike, njih ima i među ostalim učenjacima. Ali po pitanju temeljnih razlika to nije postojalo. Pa su te razlike nastale, znači, kasnije kada su ljudi okrenuli se, znači, i počeli činiti ono što nije činio niko od prvih generacija. Ibn Džauzi je zabilježio od Džunejda da je rekao, kaže, ne može uspjeti osim onaj ko slijedi hadis poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, i na onome, znači, na čemu je bio Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, kako kaže uzvišenje Allah u Kur'anu, lekad kana lekum fi rasulillahi usvetun hasene, vi Allahovom poslaniku imate najljepši uzor. To su njegove riječi. Pa sufizam u to prvo vrijeme je, znači, u određenim detaljima se možda razlikovao od ehlu sunneta, ali detalji koje niko nije učinio spornim da bi nekoga isključio van okvira čega? Ehlu sunneta. Jer među ehlu sunnetom ima isto određeni razlika. Međutim, u kasnijim stoljećima to je prešlo granice, tako da možemo vidjeti, znači, da se čini ono što je najstrožije zabranjeno din islamom. Nas Allah sačuva bilo kakve devijacije. A Ibn Kesir je zabilježio u svome djelu Bidaju Nihaje da je Džunejd na smrtnoj postelji učio Kur'an. Pa su mu kazali, kažu, olakšaj sebi malo, bar sada se umiri. Pa kaže, sada mi je ovo najpotrebnije, jer kaže, sada se moji
moji sohofi, moji listovi sklapaju. Nakon ovoga sklapanja nema više dobrih dijela. Sada je najbitnije da moja duša iziđe iz tijela, a ja učim Allahovu knjigu. Rahimehullahu ta'ala wa radija anhu. Pa je Džunejd rekao, kaže, šukrije da Allahu ne budeš nezahvalan blagodatima koje ti je dao. Upravo, ako hoćeš biti nezahvalan, budi nezahvalan nečin. Ti sebi napravi oči nove. Kamere nekakve poveži. Radi kako hoćeš, instaliraj šta želiš. I s time budi nepokoran. Nemoj Allahovim blagodatima, njegovim očima koje ti je stvorio i dao, nemoj mu biti nepokoran. Kaže Dhunnun al-Misri Ebul Fejl, kaže da je šukr onome ko je zahval, onome ko je iznad tebe, da mu budeš pokoran. Onome ko je u tvome rangu i s tvojoj ravnini, da mu daš protuuslugu za ono što ti je učinio dobra. A onome ko je ispod tebe, da je šukr prema njemu, da budeš prema njemu milostiv i da mu činiš dobročinstvo. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ" I kada smo Musavu knjigu koja rastavlja istinu od neistine dali, da biste pravim putem išli. Govorili smo da je iz čestica za prošlo vrijeme, da je iza za budućnost, je li tako? I o tome smo pričali. Ovdje je Furqan knjiga koja je data Musavu alaihi salam bez razilaženja među mufesirima, Tevrat. Tevrat, neki kažu da se misli ovdje da je Furkan, da se Furkanom misli na Kur'an koji je dat poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, ispravno je da se misli na Tevrat i da je to opis Tevrata, i govorili smo da je Al-Furkan, da je to onaj koji rastavlja šta je istinu od neistine. I zato je nazvan, znači dan Bedra je nazvan Jomul Furkan, je li tako? A Furkan može biti i izlaz. Kaže uzvišeni Allah: "In tattakullaha yaj'al lakum furqana." Ako se Allaha budete bojali, on će vam dati furkan, da će vam izlaz iz nekakve teške situacije. Pa je uzvišeni Allah azzawajal dao Musavu alejhi selam knjigu koja je rastavljala istinu od neistine, iman od kufra, kaznu od nagrade. Međutim, ljudi se okrenuli i nisu prihvatili uputu Allahovog poslanika salavatu rabbi wa salamuhu alejhi. Pa je razlika velika između onoga na čemu je bio Benu Israil i onoga na čemu su bila sahabi poslanika salavatu rabbi, koji su mu bili pokorni. I nećete naći ni od najnepoznatijih ashaba da su postupali, ne kažemo na isti, nego na način koji bi mogao bilo čime da ukaže na njihovu nepokornost prema Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Nego kaže Allahov poslanice: "Nećemo ti reći kao što je Musa alejhi selam narod govori Musao. Idi ti i tvoj gospodar pa se borite." Nego kazat ćemo: "Idi ti Allahov poslanice, mi ćemo ispred tebe, iza tebe, iz desna i lijeva, mi smo uvijek oko tebe. Dobro. Ovdje imamo jedan novi ajet, pa ćemo inša Allah ta'ala o njemu, 54. pa ćemo o njemu govoriti o našem narednom druženju. Allah ta'ala, sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi. Allah.